Na 12. Beer Festu publiku očekuje preko 530 muzičkih nastupa i 200 pivskih brendova. U cilju promocije festivala od 10. jula do 12. avgusta biće organizovana i manifestacija Beer Garden na makiškoj strani Ade Ciganlije, u okviru koje će nastupati 34 izvođača, a posetioci će moći da probaju oko 150 vrsta piva. Među headlinerima ovogodišnjeg 13. Belgrade Beer Festa posebno mesto imaće legendarna domaća grupa Piloti i Kiki Lesandrić. Velikani je rock'n'roll zvuka koje obožavaju sve generacije, zahvaljujući vanvremenskim hitovima i nezaboravnoj koncertnoj atmosferi, nastavit će tradiciju učešća i dobrih svirki na najposećenijem festivalu u regionu. Beogradska kulturna mreža u cilju promocije Belgrade Beer Festa i privlačenja većeg broja turista u Beograd ove godine po prvi put organizuje manifestaciju Beer Garden od 10. jula do 12. avgusta na Adi Ciganliji. Ada Ciganlija će u jeku turističke sezone postati centar dešavanja u gradu jer će Beer Garden biti najveći pub na otvorenom u Srbiji sa neverovatnom ponudom. Preko 150 vrsta piva služit će se u prelepom prirodnom ambijentu. Beogradski festival piva je dokazao da uz pivo najbolje ide muzika i zato će posetioci Beer Gardena, pored degustiranja raznovrsnih pivskih ukusa, svako veče uživati u muzičkim koncertima, a ulaz će biti slobodan. U toku dana Beer Garden će biti mesto za beg od letnje vreve i uživanje u prirodi sa prijateljima i porodicom uz pivo i hranu. A sudeći po rečima Benjamina Franklina, pivo je dokaz da nas Bog voli i želi da budemo srećni. Beer Garden će biti centar sreće, navodi se u saopštenju organizatora. Belgrade Beer Fest i manifestaciju Beer Garden podržali su Grad Beograd, Ministarstvo spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija, Turistička organizacija Beograda, Turistička organizacija Srbije i javno preduzeće Ada Ciganlija. A evo ko sve nastupa na Beer Gardenu ove godine. 10. jula u petak Ready Blue, matine od 18 do 20 časova, a od 21 Orthodox Celts. 11. jula matine The Few Fellas, od 21 Delarno Band. 13. jula od 21 čas Tribute to Miles Davis, Jazz Night. 14. jula od 21 Sirova koža. 15. jula od 21 Samostalni referenti. 16. jula od 21 Sinestezija i Grupa Beograd. 17. jula matine Red and Blue, od 21 Artan Lili. 18. jula matine The Few Fellas, od 21 Deca loših muzičara i Ućuti pas. 19. jula matine Acoustic Strings, od 21 Couple Up After Beach Party. 20. jula od 21 Bricks and Cans. 21. jula od 21 The Luna Blues Band. 22. jula od 21 Irie FM i Che Guerrillas. 23. jula od 21 Džajli Bu i Nikola Vranjković. 24. jula matine Red and Blue, od 21 Dječaci. 25. jula matine Real Piano Trio, od 21 Playboy i The Somethings. 26. jula matine Couple Up, od 21 Couple Up After Beach Party. 27. jula od 21 Tribute to Louis Armstrong Jazz Night. 28. jula od 21 Band X. 29. jula od 21 Horseman Coyote. 30. jula od 21 T. 31. jula matine Red and Blue, od 21 Vampiri. 1. avgusta matine The Few Fellas, od 21 Eva Brown. 2. avgusta matine Couple Up, od 21 Couple Up After Beach Party.
3. avgusta od 21 Limunada i Beogradski šlageri, 4. avgusta od 21 Texas Flute, 5. avgusta od 21 Irish Stew, 6. avgusta od 21 Svina Pod i Lira Vega, 7. avgusta Matine Red and Blue, od 21 Kanda Kodža i Nebojša i LW, 8. avgusta Matine The Few Fellas, od 21 Ničim izazvan, 9. avgusta Matine Couple Up, od 21 sat Igor Vince, 10. avgusta od 21 Latin Jazz Night, 11. avgusta od 21 Zona B i 12. avgusta od 21 Prljavi inspektor Blaži Kljunovi i SSP. Organizatori napominju da zadržavaju pravo izmene programa, ali u svakom slučaju ono što je sigurno jeste da vas očekuje dosta dobre muzike i dosta dobrog piva kada god da odete u baštu piva. U četvrtak je u Domu omladine Beograda održana proslava povodom 12. godišnjice Beer Festa i nagrade Najbolje iz Srbije za 2014. koju je ovaj festival dobio u kategoriji Najbolja manifestacija u funkciji promocije Srbije. Akciju Najbolje iz Srbije od 2004. godine organizuju Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije, Privredna komora Srbije i Dnevni ekonomski list Privredni pregled s ciljem da se promovišu najbolji robni i korporativni brendovi na tržištu Srbije. Proslavi su prisustvovali predstavnici državnih i gradskih institucija, učesnici i sponzori festivala kao i muzičari koji su prethodnih godina atmosferu na Beer Festu činili posebnom Orthodox Kells, Đule Van Gogh i drugi kao i grupa Ničim izazvan koja je svojim nastupom upotpunila celokupnu atmosferu. Promolicija ovogodišnjeg Belgrade Beer Festa je Zoe Kida koja je takođe prisustvovala proslavi. Predstavnik organizatora Miloš Aleksić rekao je da je Belgrade Beer Fest jedan od najboljih načina za promociju Srbije u svetu jer je tokom prošlogodišnjeg festivala Beograd posetilo preko 6.500 turista. Sa nama je Miloš Aleksić iz Beogradske kulturne mreže. Kakav je vaš komentar na ovo fantastično priznanje koje je Beer Fest dobio kao manifestacija? Stvarno izuzetno priznanje i moram reći da je ovo najvrednija nagrada koju je festival do sada dobio u svojoj 12-godišnjoj istoriji. Ako gledamo da nagradu dodeljuju Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacija, Privredna komora Srbije i Dnevni ekonomski list Privredni pregled, dakle jako bitne i priznate institucije u zemlji, odgovornost na nama kao organizatorima je još veća. Inače, festival je ovu nagradu dobio za prošlogodišnje festivalsko izdanje u kategoriji najbolja manifestacija u funkciji promocije Srbije. Jako smo ponosni na ovo jer od samog osnivanja smo u fenomenalnim odnosima sa turističkom organizacijom Beograda i turističkom organizacijom Srbije, kao i Skupštinom grada Beograda, koji nas podržavaju i koji nam pomažu da predstavljajući Belgrade Beer Fest u inostranstvu indirektno predstavljamo i naš glavni grad i Srbiju, što je generalno najvrednija korist koju ova država i ovaj grad imaju od Beer Festa. To je to pozicioniranje i građenje imidža ovog festivala i ovog grada u inostranstvu. Za 12 prethodnih godina stvarno ovako jedan sjajan put koji je krunisan ovom nagradom i daćemo sve od sebe da i dalje radimo na tom jako dobrom pozicioniranju Beograda i da u godinama koje slede imamo sve veći broj inostranih turista. Puno hvala. Šta reći, osim
Vidimo se na Belgrade Beer Festu od 19. do 23. avgusta, a pre toga zaukavamo se u Beer Gardenu uz dobro pivo i dobru muziku. Najbolje iz Srbije. Beer Fest 2015.